Posle mjesec i po dana zajedničkog rada, dva pozorišta pod rukovodstvom režisera Mate Gabora iz pozorišta Katona Jožef iz Budimpešte, proteklog petka održana je prva premijera. Prva repriza je zakazana za sutra, 8. oktobra, a druga za 24. oktobar. Biće to prilika da čujemo mišljenja pozorišnih stručnjaka kao i sud publike. U očekivanju i prve premijere drame na srpskom jeziku Koštana, koja je zakazana za 18. oktobar. U višemjesečnom radu na predstavi scenaristkinja i dramaturškinja Rozalija Boroš-Brešćanski. Gabor Mati, kad je saznao da je pozvan za rad u našem ansamblu, on je počeo da razmišlja malo više od godinu dana o tekstu ove predstave, o temi ovoj, što, o čemu će raditi predstave, pa je mislio, ako će već biti to jedna koprodukcija, onda bi bilo najbolje da se nađe neka tema koja se tiče i njegovog ansambla i našeg ansambla, znači ne da se vadi neki tekst iz fioke, nego da se napiše neki novi tekst, pa je pomislio na ovu temu, a tema ove predstave je u suštini da opiše dešavanja 1944. godine, dve godine nakon Novosadske racije, koje su izvele mađarske vlasti na području tada okupirane Bačke. Znači, partizani će na ovu raciju odgovoriti 1944. godine sa žestokom odmazdom u kojoj je stradalo oko 40.000 nevinih Mađara, a tekst ove predstave se prvenstveno bazira na uspomenama preživelih i potomcima žrtava, ali i pored ovih intervjua korišćena su i brojna dokumenta i radovi istraživača. Pošto sam ja pisala taj tekst, ali on me je zamolio da malo pročačkam temu, koliko šta mogu da nađem, šta je o tome napisano. Ja sam počela negde da radim u toku februara, tražim materijale i negde u aprilu, u maju sam uposlala skoro 5.000 stranica, napisanih stranica, to su intervjui, romani, razni dokumentarci i tako dalje, znači materijal o ovoj predstavi, i kasnije, nakon puno radova i dogovora i razgovora, od ovih 5.000 stranica se sa tu na stolu 50 stranica što se tiče teksta.